بسم الله الرحمن الرحيم سيمنم الله سبحانه milostivo, samilosno. Zato Ukben Amir prenosi da je upitan poslanik ali sa nam sljedeći. Ja Rasulullah, u čemu je spas? Šta je to? Šta da učinim? Kao kada bi ja i ti stali pred Rasulullah i sam kao, ja Rasulullah, šta učinim da se spasim džehennema i da budem džehennetija? Ukben Amir pita poslanik ali sa nam. U čemu je ja Rasulullah spas? Na što Allah poslanik ali sa nam reče, čuvaj svoj jezik, prvo. Čuvaj svoj jezik. Budi zadovoljan s kućom koju posjeduješ. Alhamdulillah. Danas jedna od aktualnih bolesti unutra čovjeka. Kaže, Arife, šta je? Kaže, mamo, ne, kaže, ja ne mogu kada u kući gdje budem. Ja čim ulje, nisam normalan. Ali nisi normalan. Sadik sad kare, svarala, to je šrijet je spal, kare, budi zadovoljan u svojoj kući, da napraviš sebi ambijent ljepotije čovječe, a ne džehennema. Napraviš ljepotu u svojoj kući, ma u svojoj sobici. Dva sa dva, jedan sa dva, sobica, alhamdulillah. I da tu i napraviš džennetan u njaluku. Da ćeš Allah njenšanu slaviti. Veličati i tako dalje. I treća stvar, i kaže, taj neđah, spas. I plaći zbog grijeha koji si počinio. Jer sa plaćom, sa puštanjem suze, zna je dobro da ti Allah briši taj grijeh. Hoće da kaže poslani Gerica. Plaći! Jer puno bolji su od nas velikani plakani. Pa i naš Rasul Muhammed alejhi selam.